A este que presušao i sada nastavimo. Sad sam sjedio da sam vidio kako vidio snag.
Prinčevi Sineja. Da čujemo sad ovaj Gypsy Kings. Malo da nešto nauči baš od nas, Serbian Kingsa. A Vadehov s carevima. Hej. Idemo dalje da vidimo kako je ovo ispalo. Avadehov s carevima, Carski muzički konzervatorijum, carica Radmila Zović, Carski muzički leteći Čilim, princ i car Uroš Zović iz Vaša, tata car Slovan Zović iz Vaš, strika car Zović iz Vaš, bratić, princ car Sava II Zović iz Vaš, sestrica carica Zvoša Zović iz Vaš, princeza, Avadehov car Mihajlo, Zović iz Vaš, Avadehov s carevima,